A tradicionalno u posljednjim decembarskim danima BN Televizija oživi duh predstojećih praznika te zajedno sa Djeda Mrazom kroz muziku, igru i mnogo smijeha ugosti djecu zaposlenih u našoj medijskoj kući te ih daruje paketićima. Nova godina sve je bliže, vrijeme darivanja uveliko je počelo. A veliki studio BN Televizije presvučen u praznično ruho spreman za Djeda Mraza, poklone i najslađe goste koji sa mnogo pažnje kuju spisak želja i raduju se svakom poklonu i novogodišnjem druženju. Voliš li slatkiše? Da. Jel voliš Djeda Mraza? Da. Kako ti se sviđa ovdje u televiziji? Dobro. Šta ti je najljepše? Jelka. Još nešto? Paketić. Ovdje mi se najviše sviđa kad vidim Deda Mraza i volim da dobijem paketić i eto to. Šta si još poželjela za novu godinu? Pa da mi Deda Mraz donese neku haljincu, neke šnalice i to. Sviđam se, lijepo mi je ovdje. Šta si ti poželio za novu godinu? Pa poželio sam da imam neku novu igru zato što imam kod kuće jedan PlayStation 4. Jel voliš da dođeš u BN Televiziju? Da, obožavam. A zašto? Pa zato što je tako lijepo okolina i pralipo je. Dobijaš danas paketić, jel se raduješ? Najviše volim Sljaška. I druženje sa Deda Mrazom? Da. I druženje sa Deda Mrazom. Jel se raduješ paketiću? Da. Koliko ćeš dobiti ove godine paketić? 7. Pokloni su bitni, ali sve je ljepše uz muziku, pjesmu i druženje. Magičan susret u televiziji svake godine okupi veliki broj djece, što je dobar znak, jer kako raste broj mališana, tako i naša BN Televizija postaje snažnija i otporna na sve ovozemaljske izazove.